da nam se pridružuje iz okupiranog istočnog Jerusalema. Izrael kaže da pojačava ofanzivu sa zraka, iz zraka kao i sa kopna. Prema onome što smo čuli od glasnogovornika izraelske vojske prije nekoliko sati, jeste da oni šire svoje operacije, da su pojačali bombardovanje i čini se da je to u skladu sa onim što smo čuli od reportera i drugih na terenu. A Hamas kaže da su također primijetili da je vrsta zračnih napada dosta drugačija, da sada koriste mnogo teže oružje i tešku artiljeriju i to nam daje osjećaj da Izrael sada pokušava da ide naprijed i oni vjerovatno žele malo da sačekaju da vidi šta će se dogoditi sa taocima, jer izraelski mediji izvještavaju, njihov viši zvaničnik je rekao da je ratni kabinet u četvrtak donio odluku da se izvede kopnena ofanziva i da se proširi, što ne znači nužno da će to biti puna kopnena ofanziva, ali sigurno će se proširiti kad je riječ o broju tenkova koji ulaze u Gazu. Ljudi u Gazi su nam rekli da su vidjeli te tenkove, međutim mi to ne možemo još uvijek potvrditi, ali na nekim mjestima na sjeveru došlo je do oružanih sukoba između Al-Qassam brigada i izraelske vojske. Zanimljivo je vidjeti da se dogodile tri promjene večeras tokom, u odnosu na ono što smo vidjeli zadnjih dana. Dakle, ogromno pojačavanje, to jest intenziviranje bombardovanja. Neki nam kažu da je ovo možda najgore bombardovanje od početka rata. Zatim su govorili o širenju kopnene ofanzive i čini mi se da je to već počelo. A povrh svega toga dato je upozorenje bolnici Al-Shifa, medicinskom osoblju i onima koji tamo traže utočište, pacijentima u toj bolnici, ljudima na intenzivnoj njezi, da se svi evakuišu iz bolnice. Jer kažu da se ispod Al-Shifa bolnice nalaze tuneli koje koristi Hamas i da je tu Hamasov štab, komandni centar. Također kažu da mnogi Hamasovi lideri da ne samo da donose odluke, nego i da gomilaju oružje na tom području. Dakle, oni pokušavaju to dokazati, Izrael pokušava to dokazati, to su govorili godinama. Svaki put kad je rat, naročito rat 2014. govorili su da je Al-Shifa glavni Hamasov komandni centar. No ovaj put ono što je drugačije jeste da Izrael koristi društvene medije, koriste video snimke, audio snimke, ali zaista nema načina da se verifikuje autentitet, autentičnost tih snimaka i da bi se dokazalo svijetu i međunarodnoj zajednici, oni žele da im dokažu da su to legitimne Hamasove mete. Otprilike 15.000 Palestinaca u Gazi, ne samo da su našli sklonište u toj bolnici, to je ogroman kompleks. Međutim, osim toga, to je civilno područje, tako ako ga budu gađali tu bolnicu, bit će ogromna šteta i velike žrtve. Vrlo je teško predvidjeti šta će biti sljedeće, ali ono što znamo u ovom trenutku jeste da definitivno vidimo promjenu u smislu njihovog načina napada. Nisu objavili da je počela potpuna, puna kopnena ofanziva, ali vrlo je moguća. Također smo od izraelskih medija čuli, ali nije verifikovano, da su siti svega, siti su ove situacije sa taocima i sa činjenicom da nema nikakvih informacija o njihovom puštanju. Neki izvori su Al Jazeera ranije rekli da će i to vjerovatno uskoro da se dogodi. Ali nema potvrde, čekamo da vidimo šta će se dogoditi. Hvala lijepo, to je bila Sara, javila se iz okupiranog istočnog Jerusalema. Dok Izrael